razni uključene u srpsku ofenzivu na slobodnu Bosansku Posavinu. Jaki napadi na sve crte obrane trajali su 14 sati, a agresorske su postrojbe u silovitom protuudaru 4. gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane vraćene na početne položaje. Ozbiljnost najnovije srpske ofenzive potvrđuje i podatak da je na slobodni dio Bosanske Posavine palo čak 2000 granata. Samo na Vidovice, odakle se javljamo, ispaljeno je preko 500 teških projektila, a danas se posebno teške borbe vode oko Grebnica. Cilj je srpskih paravojnih postrojbi osvojiti Grebnice i proširiti takozvani koridor. Za područje slobodne Bosanske Posavine na snazi je opća opasnost, a pučanstvo je na oprezu.